Pozdrav, dobrodošli na moj kanal. Ja sam onkološki pacijent. Ultrazvukom su mi otkrili da imam rak dojke dok sam dojila bebu. Otišla sam na biopsiju i saznala da se radi o 2 raka invazivna i da će biti potrebno da prođem određene protokole lečenja. Sve što ću vam pričati u ovom videu su naučne činjenice koje sam izdvojila iz raznih knjiga i sa raznih sajtova. Rak nije jedinstvena bolest, te postoji preko 100 tipova raka, koji se uglavnom nazivaju prema organu ili tkivu od kojeg rak potiče. Pričat ću vam o drugom načinu klasifikacije, koji je prema tipu stanica od kojih je rak sastavljen. Karcinomi, sarkomi, limfomi, leukemije i mijelomi. Karcinom je najčešći tip raka. Nastaje iz epitelnih stanica koje pokrivaju spoljašnje i unutrašnje površine tela poput kože, pluća, dojke i creva. Adenokarcinom je rak koji nastaje u epitelnim stanicama koje proizvode tečnost ili sluz. Tkiva s ovim tipom stanica ponekad se zovu i žlezdanim tkivima. Najveći deo karcinoma dojke, creva i prostate su adenokarcinomi. Karcinom bazalnih stanica je rak koji započinje u donjem bazalnom sloju vanjskog sloja kože epidermisa. Karcinom pločastih stanica je rak stanica koje se nalaze tik ispod vanjske površine kože, iznad bazalnih stanica. Pločaste stanice osim toga pokrivaju i mnoge druge unutrašnje organe, poput želuca, creva, pluća, bešike i bubrega. Pod mikroskopom izgledaju pravo, kao riblje krljušti. Karcinom prelaznog epitela je kancer uzrokovan urotelnim ćelijama koje se nalazi u bešici, uretri i delu bubrega, bubrežna karlica. Sarkomi. Sarkom je maligni tumor koji nastaje iz potpornih ćelija tkiva kao što su kosti, hrskavica, masnoća, vezivno tkivo i mišići. Oni su grubo podeljeni na sarkome kostiju i sarkome mekih tkiva. Osteosarkom je najčešći maligni tumor kostiju. Najčešći sarkomi mekog tkiva su lejomiosarkom, kaposijev sarkom, maligni fibrozni histiocit, liposarkom i dermatofibrosarkom izbočina. Limfom. Limfom se javlja u limfnim čvorovima i ćelijama imunog sistema, tačnije u ćelijama koje se nazivaju limfociti, T ili B ćelije. Limfociti su podtip belih krvnih zrnaca i njihova funkcija je da brane od bolesti jer su deo imunog sistema. Kod limfoma, abnormalni limfociti se akumuliraju u limfnim čvorovima i krvnim sudovima i drugim organima u telu. Postoje 2 osnovna tipa limfoma, Hodgkinov limfom i ne-Hodgkinov limfom, koji se razlikuju po izgledu i vrsti zahvaćenih ćelija. Leukemija. Leukemija se javlja u nezrelim krvnim ćelijama koje rastu u koštanoj srži. Ovi tumori ne izazivaju stvaranje čvrstih nakupina, već uzrokuju akumulaciju abnormalnih krvnih zrnaca u krvi i koštanoj srži u velikim količinama, čime zauzimaju prostor za normalne ćelije. Kao rezultat toga, broj normalnih ćelija u krvi je nizak, što otežava tkivima da imaju adekvatno snabdevanje kiseonikom, kontrolu krvarenja i borbu protiv infekcija. Postoje 4 osnovna tipa leukemije, a dele se u zavisnosti od brzine pogoršanja bolesti. Akutna, hronična i tipa ćelija u kojima se leukemija javlja, limfoblastne i mijeloidne. Mijelom. Mijelom je maligni tumor koji nastaje u stanicama koštane srži. Često se ljudi pitaju koja je razlika između raka karcinoma i tumora. Tumor je medicinski termin koji se može koristiti za svaku izraslinu. Gledajući onkološki, tumore delimo na benigne, dobroćudne i maligne, zloćudne. Onkologija i onkolozi se u prvom redu bave malignim tumorima jer oni mogu infiltrirati okolno tkivo i širiti se u udaljene delove tela te time predstavljaju ozbiljnu opasnost po život osobe. Rak je uvrežena oznaka za maligne tumore, a karcinom je tek jedna od podvrsta malignih tumora, kao što sam već objasnila. Termin karcinom često se od strane nedovoljno stručnih osoba iznosi kao sinonim za rak, što je pogrešno. Šta je to rak? U normalnim okolnostima
Ćelije rastu i dele se da bi stvorile nove ćelije kada su telu potrebne, a kada ćelije stare ili su oštećene, one umiru i nove ćelije zauzimaju njihovo mesto. Sa rakom, međutim, ovaj uredan proces je poremećen. Stare i oštećene ćelije opstaju iako bi trebalo da umru, a nove ćelije nastaju iako nisu potrebne. Zbog nekontrolisane deobe, ćelije se akumuliraju, što se manifestuje formiranjem tumora. Mnogi tumori formiraju takve čvrste akumulacije tkivne mase, dok to nije slučaj sa malignim tumorima krvi kao što je leukemija. Rak je maligni tumor, što znači da ćelije raka mogu da se šire na okolno tkivo ili da ga napadnu. Također, sa rastom tumorske mase, neke ćelije mogu da se odlome i putuju u udaljene delove tela kroz krv ili limfni sistem i formiraju nove tumorske mase, metastaze, daleko od mesta primarnog tumora. Za razliku od malignih tumora, benigni tumori se ne šire na okolno tkivo niti vrše invaziju na njega. Ponekad mogu biti veoma veliki, ali ako se uklone, većina se ne ponavlja, što nije retkost kod malignih tumora. Međutim, nisu svi benigni tumori bezopasni. Benigni tumori mozga mogu biti opasni po život zbog mehaničkog pritiska na okolno tkivo. Ćelije raka se razlikuju od normalnih ćelija na nekoliko načina, što im omogućava da rastu van kontrole i napadnu okolno tkivo. Jedna od bitnih razlika je u tome što su normalne ćelije visoko specijalizovane i sazrevaju u ćelije sa specifičnim funkcijama, dok kod ćelija raka to nije slučaj. Zbog ove nezrelosti ćelije raka nastavljaju da se dele bez prestanka. Također, ćelije raka su u stanju da ignorišu signale koje govore ćelijama da prestanu da se dele ili da započnu proces programirane ćelijske smrti, apoptoze, kojom se telo oslobađa nepotrebnih ćelija ili onih koje su toliko oštećene da se ne mogu popraviti. Osim što se menjaju, ćelije raka mogu da utiču na okolne zdrave ćelije i krvne sudove, takozvano mikrookruženje, i da ih prilagode u svoju korist. Jedan takav primjer je stimulacija formiranja novih krvnih sudova koji omogućavaju tumoru da se snabdeva kiseonikom i hranljivim materijama koje su mu potrebne za rast. Naime, tumorsko tkivo troši velike količine hranljivih materija i potrebno im je stalno snabdevanje istima. U suprotnom dolazi do nekroze, raspadanja tumora. Ovi krvni sudovi također služe za drenažu otpadnih produkata tumora. S obzirom na navedeno, vremenom je razvijen niz ciljanih lekova koji sprečavaju nastanak novih krvnih sudova i time indirektno deluju antitumorsko. Iako imunni sistem redovno uklanja oštećene i abnormalne ćelije u telu, ćelije raka su veoma uspešne u izbjegavanju imunološkog odgovora. To postižu nizom mehanizama pomoću kojih se ćelije raka skrivaju od prepoznavanja i istovremeno dovode do supresije imunog sistema. Nadam se da sam vam ovim videom pojasnila malo više o raku, a u sljedećem videu pričamo o tome kako i zašto nastaje rak. Hvala što me pratite, lajkujte, delite, subscribeujte se.